Premijer Vučić potpisao predlog za razrešenje Gašića i uputio ga Narodnoj skupštini. Funkciju ministra odbrane privremeno će obavljati ministar Vujović. Vučić sa Dodikom otvorio školu u crkvini kod Šamca. Politička situacija na Kosovu i Metohiji veoma zapaljiva, ocenio lider građanske inicijative SDP Oliver Ivanović u autorskom tekstu za Politiku. Premijer Srbije Aleksandar Vučić potpisao je predlog za razrešenje ministra odbrane Bratislava Gašića i uputio ga Narodnoj skupštini. Vučić je uputio zahtev za održavanje vanrednog zasedanja parlamenta 5. februara, na kojem će biti razmatrano razrešenje ministra odbrane Bratislava Gašića koji je danas potpisao. Premijer Srbije ovlastio je ministra financija Dušana Vujovića da vrši ovlašćenja ministra odbrane do izbora novog ministra, navodi se u saopštenju Kancelarije vlade Srbije za saradnju sa medijima. Vučić je sa tim upoznao članove vlade na današnjoj sednici. Premijer je zahvalio Gašiću na veoma dobrim rezultatima i u pogledu borbene gotovosti naše vojske, odnosno operabilne funkcionalnosti naše vojske, kao i u razvoju namenske industrije, ali smatra da u javnom diskursu Srbije reči koje upotrebio ne mogu i ne smeju da budu ponovljene u budućnosti. Premijer Srbije Aleksandar Vučić i predsednik Republike Srpske Milorad Dodik otvorili su danas u crkvini kod Šamca u Republici Srpskoj novu osnovnu školu, za čiju izgradnju je novac donirala Srbija. Vučić je sa predsednikom Republike Srpske svečano presekao vrpcu, a nova škola nosi naziv Srbija i pohađa je 225 učenika. Izgradnjom i otvaranjem škole prevaziđeni su problemi nastali posle katastrofalnih poplava, zbog kojih su đaci nastavu pohađali na više različitih lokacija. U izgradnju osnovne škole, koja je tokom katastrofalnih poplava maja 2014. godine potpuno uništena, uloženo je 1.000.000 konvertibilnih maraka, a vlada Srbije je donirala 500.000 evra. Mir Vučić poželao je učenicima uspeh, a okupljenim građanima poručio da će biti još zajedničkih projekata, te da uvek mogu da računaju da je Srbija sa njima. Inače, škola u crkvini je druga u Republici Srpskoj koja nosi naziv Srbija. Isto ime nosi osnovna škola na Palama koja je otvorena 2009. godine, a koja je takođe izgrađena zahvaljujući donacijama vlade Srbije. Ministarka zadužena za evropske integracije Jadranka Joksimović izjavila je danas povodom usvajanja rezolucije o izveštaju o Srbiji za 2015. godinu u Evropskom parlamentu da je prepoznata politička i ekonomska stabilnost u Srbiji. Joksimović je za Radio Televiziju Srbije rekla da će Srbija uspeti da otvori pregovaračka poglavlja 23 i 24 do kraja juna, a koje se odnose na vladavinu prava, osnovne slobode i bezbednost. Na pitanje da li bi predizborna kampanja mogla da uspori evropski put Srbije, Joksimović ističe da se to neće dogoditi zato što smo naše obaveze ispunili za ta poglavlja. Politička situacija na Kosovu i Metohiji je veoma zapaljiva, a vlast u Prištini će se suočiti sa ozbiljnim izazovom kada se Hašim Tači bude kandidovao za predsednika Kosova, ocenio je lider građanske inicijative SDP-a Oliver Ivanović. Na prvi pogled deluje da vlast u Prištini ima iza sebe dovoljan broj poslanika, te da bez problema može da izgura ceo mandat, ali će se sa ozbiljnim izazovom suočiti već za mesec dana, kada se Hašim Tači bude kandidovao za predsednika Kosova, naveo je Ivanović u autorskom tekstu za Politiku neposredno pred povratak u pritvor. Kako je objasnio, kosovski predsednik se bira u parlamentu, ali je veliko pitanje da li Tači, koji je i aktuelni ministar spoljnih poslova Kosova, može da obezbedi potreban broj glasova, čak i unutar vladajućih albanskih stranaka, pogotovo ako izjašnjavanje bude tajno. Ivanović je rekao da Tačiju samo Vašington može da garantuje izbor za predsednika Kosova, a ukoliko se to desi, on više neće biti pod istragom specijalnog suda za zločine OVK. Posljedica će biti ne samo aboliranje jednog od ključnih ljudi OVK, nego i dovođenje u pitanje samog smisla osnivanja specijalnog suda, dodao je Ivanović. On je istakao da je upravo taj sud ključni razlog zbog kojeg opozicija svim sredstvima pokušava da izdejstvuje vanredne parlamentarne izbore, jer kako je rekao, mnogi u opozicionom bloku opravdano strahuju da bi se mogli naći na optuženičkoj klupi. Ivanović je ocenio da će se iz tog razloga nastaviti protesti opozicije, jer kako navodi, ona i nema drugih sredstava za obaranje vladi, s obzirom na to da je preslaba u parlamentu. U takvim uslovima, kada je u Prištini sve veći jaz između vlasti i opozicije, a i unutar vlasti, među Albancima jačaju podele. Srpski glas postaje izuzetno važan, istakao je Ivanović. On je naglasio da ni Tači, niti i jedan aktuelni albanski političar ne uživaju poverenje Srba.
Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić prisustvuje danas u otvaranju samita Afričke unije pod nazivom Afrička godina ljudskih prava sa posebnim fokusom na prava žena u Addis Abebi, a u oči sastanka imao je niz bilateralnih susreta saopštene sa Andrićevog venca. U oči otvaranja 26. samita Afričke unije, predsjednik Nikolić sastao se između ostalih i sa predsjednikom Palestine Mahmudom Abbasom, premijerom Švedske Stefanom Lofvenom i predsjednicom Mauricijusa Aminom Firadaus Gurib Fakimovom. U razgovoru sa švedskim premijerom, predsjednik Nikolić je zatražio da za bilo kakvu promjenu u rešavanju migrantske krize treba obavestiti Srbiju kao partnera, a to se posebno odnosi na promjenu politike u smislu zatvaranja granica, navedeno je u saopštenju. Predsjednik Nikolić je zahvalio predsjednici Mauricijusa na glasanju protiv ulaska takozvane Republike Kosova u UNESCO. Specijalni gost na samitu, predsjednik Palestine Mahmud Abbas, u pozdravnom govoru posebno je pozdravio predsjednika Nikolića kao prijatelja afričkih naroda i Palestine i istakao njegov lični doprinos u unapređenju saradnje i mirnom rešavanju problema i razvijanju prijateljstva Srbije i zemalja Afrike. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je danas da će referendum o sudu i tužilaštvu Bosne i Hercegovine biti održan. Dodik je rekao da je referendum o sudu i tužilaštvu Bosne i Hercegovine prošao sve procedure i da je sada na vlastima Republike Srpske da odredi vreme održavanja. Međutim, kako je dodao, prioritet će biti dat referendumu o odluci Ustavnog suda u vezi sa održavanjem dana Republike Srpske, jer oko toga postoji konsenzus. Ministar Aleksandar Vulin položio je venac na spomenik topličkim junacima u Sočanici kod Leposavića i tom prilikom rekao da je obeležavanje godišnjice topličkog ustanka prilika da ponovimo zavet predaka da ćemo se za slobodu bezuslovno boriti. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja istakao je na obeležavanju 99. godišnjice topličkog ustanka da nas ovaj ustanak podsjeća na to koliko Srbi vole slobodu i koliko se za nju tvrdoglavo i uporno bore. U Srbiji sutra ujutru ponegde maglovito, tokom dana na severu zemlje oblačno sa mestimično slabom kišom. Više padavina očekuje se na krajnjem severu Vojvodine, a u ostalim krajevima suvo vreme uz postepeno naoblačenje. Više padavina očekuje se na krajnjem severu Vojvodine, a u ostalim krajevima suvo vreme uz postepeno naoblačenje. Najniža temperatura bit će od minus 2 do 8 stepeni, najviša od 9 na severu do 15 stepeni na jugoistoku Srbije. Više informacija o ovim i ostalim vestima iz zemlji i sveta potražite na našem sajtu.